Hvala lijepa, dobro vam večer, poštovani gledalci. Tužilaštvo Bosansko-Podrinskog kantona u Goraždu je nakon anonimne prijave u novembru mjesecu 2016. podiglo optužnicu protiv aktualnog ministra financija u vladi tog kantona zbog krivotvorenja isprave, u konkretnom slučaju diplome ekonomskog fakulteta u Sarajevu. Nudjejim Džihanić nije diplomirao na ekonomskom fakultetu Univerziteta u Sarajevu, čiji je bio redovni student, već je na lišnih zahtjeva ispisao u januaru 2015. godine. U presudi stoji da je 17. oktobra 2010. sa lažnom diplomom ovog fakulteta zasnovao radni odnos u javnom preduzeću bosansko podrinjske šume u Goraždu. Ministar je financija sada, zamislite, u tom kantonu, gospodin Džihanić, osuđen za sve to na uslovnu kaznu za atvor u trajanju tri mjeseca zbog falsifikovanja diplome. Prema presudi, kazna se neće izvršiti ukoliko za vrijeme od jedne godine ne počini novo krivično dijelo. Ovo je potvrdio za portal kliks kantonalni tužilac, tužilašta ovog kantona, Lazar Draško. Falsifikovao čovjek diplomu i ostao ministar. Gdje to mi živimo? Divno je ovu situaciju, ljudi moji, opisao mladi pravnik iz Zenice na jednoj od društvenih mreža, citiram, dobrodošli u čudesnu zemlju koja se sve dopušta, ali i prašta, pa čak i činjenica da kao falsifikator možete biti na čelu jednog ministarstva i to ne bilo kakvog. U sistem vrijednosti koja relativizira i apokolizira bez kičmenjake, potrčke, ljuboci pelare, plagijatore, kopije, krivotvorenja, tajkunstvo, kleptomaniju, nepotizam, korupciju, kriminal, ratno profiterstvo i ko zna šta sve ne. Moralna ostavka će, razumije se, i ovoga puta izostati. A da ni sada ne bi došlo do bilo kakvih odstupanja od tog nepisanog pravila, Razlog više jeste i kontraverzna izjava postupajućeg tužioca. Tužila Zdraško ističe da je olakšavajuća okolnost za ministra Džihanića to što je poslove koji je radio u Bosansko-Podrinskim šumama javnom preduzeću do legitimnog sticanja zvanja obavljao kao absolvent. Te presuda, dakle te da presuda ne predstavlja smetnju da i dalje obavlja funkciju ministra s obzirom da je kasnije diplomirao ekonomiju na Internacionalnom univerzitetu u Brčku. I sad bi meni recite da ja ovakve njima slične karikature od nosilaca pravosudnih funkcija trebam poštovati. Muka mi je već od same pomisli smatrati kolegama iz struke. Piše mladi pravnik na jednoj društvenih mreža. I čemu se nadati? Zašto školovati djecu? Da uče, da znaju ili da falsifikuju, ali da u stranci budu. Trebam li napomenuti da je ministar kadar stranke demokratske akcije? Do kada, ljudi, dragi, do kada? Samo se to pitam. Radujemo se obje